U okviru radno-konsultativne posjete predstavnika Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine gradu Tuzla, između ostalog, predstavljeni su podaci vanjsko-trgovinske razmjene Bosne i Hercegovine s posebnim osvrtom na razmjenu Tuzlanskog kantona. Zatim, arbitražni sud pri Vanjsko-trgovinskoj komori BiH, kao i novi komorski projekat Digitalna komora, platforma koja objedinjuje podatke o svim BiH proizvođačima. Predsjednik Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine Ahmet Egrlić. Ja bih ovdje izdvojio pored svih sektora dvije važne stvari, a to je arbitražni sud koji je vrlo efikasan, brzo rešava sporove, dugo se ne čeka na konačna rješenja i sud zapravo koji ima kapaciteta da rješava teške privredne sporove između kompanija koji eventualno mogu nastati i da prezentiramo između ostalog digitalnu komoru, to je jedna nova platforma koja je lansirana s ciljem uvezivanja poslovne zajednice iz Bosne i Hercegovine sa ostatkom svijeta. Dakle, jedna platforma na kojoj ćemo imati sve proizvođače objedinjene, koji ćemo moći u različitim varijantama predstaviti našim kupcima i zapravo na toj platformi mi ćemo moći imati i poslovne forme, B2B susrete, edukacije. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Vanjsko-trgovinska komora baštini kontinuitet od 110 godina. Ponovo je potvrđen njen kontinuitet 2001. godine kada je državnim zakonom, zakonom Bosne i Hercegovine, nazvana Vanjsko-trgovinskom komorom. Važno je da je prezentiramo ovdje u Tuzli. Ona sarađuje dakle i sa entitetima i sa svima, ali da prezentiramo sve vrste usluga koje može pružiti Vanjsko-trgovinska komora. I dalje malo ljudi zna da pri Vanjsko-trgovinskoj komori postoji arbitražni sud. To je dosta prisutno na zapadu. Ima i sukobljeni preduzeća koji ugovaraju arbitražu ovdje kod našeg Bosansko-Hercegovačkog arbitražnog suda, a neki naši subjekti možda i ne znaju da postoji taj sud. I važno je da sa svojim nadležnostima, sa načinom na koji može pomoći privredi, se ovdje danas prezentira kompletna misija i vizija Vanjsko-trgovinske i spoljno-trgovinske komore Bosne i Hercegovine. I to, tu smo suorganizatori, Vanjsko-trgovinska komora i grad Tuzla. Ramiz Karić, predsjednik Udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona, upoznati sa detaljima rada komore, a novi susreti i informacije su, kako navodi, uvijek dobrodošli u poslovnom svijetu. Poznato je da je Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine krovna institucija kada je u pitanju članice njene, znači koji su bave uvozom i izvozom proizvoda i usluga na evropskoj i sva druga tržišta, kao i uvozom roba iz čitavog svijeta na području Bosne i Hercegovine. I ona je veoma bitan faktor u toj saradnji, jer ona u okviru komorskog sistema svijeta, evo da kažem, preduzima neke korake koje olakšavaju puteve roba bosansko-hercegovačke i na inostrana tržišta. Iz okruženja u naše bližeg, ja ne znam da li ima neka naša firma, neki spor međunarodni. Meni je poznato na veliku sreću, evo da kažem, da postoji pri Vanjsko-trgovinskoj komori arbitraža, koja je jedan od mogućih načina rješavanja sporova u međunarodnom razvoju. Imamo puno razloga da prezentiramo sve ono što Vanjsko-trgovinska komora radi i ono što privrednici od nas očekuju, kako bismo zajednički stvarali bolje uslove za poslovanje, kako bismo stvarali neka nova tržišta i kako bismo u ovom regionu doprinijeli i uspostavili bolju saradnju između poslovne zajednice i Vanjsko-trgovinske komore, zaključak je današnjih sastanka.